Iako je dan nakon izbora izgledalo da će jednostavno biti formirati vlast, na Cetinju i dva mjeseca kasnije na sceni je bezvlašće. Ostalo je još 4 dana za koaliranje. DPS koji je osvojio najviše odborničkih mjesta i SDP od kog sve zavisi, ni danas nisu mogli da potvrde ko će formirati vlast. I dok u političkim partijama ćute, Cetinjani su bili raspoloženi za priču. Nije došlo do dogovora. Mislim da je svim političkim subjektima teško i da nemaju hrabrosti da preuzmu odgovornost za tešku socioekonomsku situaciju u gradu. Ne mogu ljudi da se dogovore. Ništa nije sporno. Vjerovatno svako navija za svoje neke interese i možda tu dođe i do novih izbora. Vjerovatno neki interesi unutar partijski i pregovaranja, što je uvijek u politici. Teško je ovdje formirati vlast, zato što je teško se dogovoriti ko će da sjedne u fotelj. A oko koje fotelje je zapelo, samo se naslućuje. Što bi rekli, bez da gatamo. I dok od medija bježe, na društvenim mrežama SDP i grupa građana posljednjih dana redovno se oglašavaju. U jednom saopštenju navode da je osnovni demokratski princip da ona partija koja dobije većinu rukovodi gradom, misleći na svoju listu SDP i građani, a ne DPS. I još poručuju da ona lokalna vlast koja je izgubila izbore nema legitimitet da vodi grad. I da povratka na staro nema, da smo više siti partijskih kombinatorika, neodgovornog odnosa, tretiranja Cetinje kao plijena. Da pokažemo malo više odgovornosti, da ne gledamo sve kroz partijski interes, brojeve, izborne matematike, kalkulacije i slične stvari, već da se podsjetimo da su ovdje u pitanju naši građani koji žele bolji život. Da bolji život Cetinje i Cetinjane očekuje već u ponedjeljak 14. februara i da će dan zaljubljenih donijeti neku simboliku u prijestolni grad, Cetinjani sumnjuju, a Cetinjanke vjeruju. Vjerovatno da hoće baš na taj dan, da će to biti prije tog dana i da će Cetinje početi da cvjeta. To je zaslužilo. Mislim da niko od njih nije tako emotivan. Mi smo zaljubljeni u Crnu Goru, mogli bi sve što je za korist Crne Gore, kako god odluče, bit će dobro. Cetinjanima samo to važno. Mi smo svim srcem samo za Cetinje. A da li će svim srcem za Cetinje ili fotelje narednih dana poći i političari, brzo će biti jasno. Ukoliko se ne dogovore do ponedjeljka 14. februara, izbori su izvjesno rješenje.